Predlogu budžeta za narednu godinu vlada Srbije izdvojit će oko 500 miliona dinara za subvenciju domaćeg turizma, što znači da će sledeće godine biti u opticaju 100.000 vaučera. Iz udruženja Moja Srbija kažu da očekuju veći broj prijavljenih ugostitelja nego što je to bio slučaj ove godine. Ministarstvo će uputiti poziv za prijavu na listu verovatno negde početkom decembra i potrebno je da se što ranije ugostitelji i hotelijeri jave. Na sajtu ministarstva će biti dokumentacija potrebna da bi se dospelo na tu listu, kažem, ugostitelja koji primaju vouchere. Za subvencionisani odmor na raspolaganju će biti više od 2000 ugostiteljskih objekata. Ove godine najatraktivnije destinacije bile su Sokobanja, Zlatibor i Vrnjačka banja, a veliko interesovanje vladalo je i za Prolom banju, Taru, Divčibare i Kopaonik. Građani biraju od malih objekata gde se zakupljuju apartmani kod ugostitelja koji imaju jedan ili dva apartmana svega do hotela, tako da veliki je izbor i gde god građani odluče praktično moći će da iskoriste svoj vaučer. Iz udruženja dodaju da je sve više zainteresovanih građana za odmor u našoj zemlji, te očekuju da će biti veći broj prijavljenih ugostitelja kod kojih će važiti vaučeri.